Odbornici Skupštine grada Istočno Sarajevo usvojili su na današnjoj sjednici odluku o pokretanju inicijative za dopunu zakona o budžetskom sistemu Republike Srpske sa ciljem obezbjeđivanja dodatnog izvora finansiranja Istočnog Sarajeva, ali i svih opština. Gradonačelnik Ljubiša Ćosić zahvalio je svim odbornicima za konstruktivnu diskusiju i istakao da će se ovom inicijativom u budućnosti detaljnije baviti. Odnosi se na uvođenje jednog novog fiskalnog parametra razvoja u budžet grada. O tome smo danas pričali, sigurno da ćemo razgovarati još i generalno sam taj materijal zavređuje pažnju. Ja se nadam da će naći svoje mjesto na višim nivoima vlasti Republike Srpske. Pa neke okvirne procjene da bi to moglo biti između 4 i 6 miliona konvertibilnih maraka, zavisno od tog parametra koji se usvoji, odnosno omjera koji se usvoji ukoliko dođe do same te izmjene. Radi se o jako stručnom materijalu koji je dostavljen Vladi Republike Srpske još u jednom prethodnom periodu, danas je prezentovan odbornicima i mislim da nemamo ni potrebe da dalje diskutujemo o tome, bar što se mene tiče, jer ne bi želili da dajemo neka obećanja građanima koja eventualno mogu da se ne ispune. Predsjednik Gradske skupštine Branko Koroman kaže da bi projektovanih 4 do 6 miliona maraka bila izuzetno korisna sredstva za budžet grada Istočno Sarajevo, te da bi se potom razgovaralo i sa predstavnicima opština koje čine grad o tome kako raspodijeliti novac tim lokalnim zajednicama za eventualne projekte. Ono što je meni drago, danas niko nije bio protiv, znači imam isti stav da ovaj grad zaslužuje, s obzirom na sve ono što je navedeno u rezoluciji istorijske komponente, zaslužuje i bolji materijalni status kako bi se taj novac mogao rasporediti u odnosu na sve druge opštine. Naravno, kada govorimo o kompletnoj dobiti privrede Istočnog Sarajeva na teritoriji grada, ona iznosi oko 220 miliona i mi, s obzirom na tu snagu te privrede, naravno jedan dio procentualno očekujemo da dio te dobiti bude u budžetu grada Istočnog Sarajeva. Nema nekog neslaganja, mi smo iskazali spremnost i na usaglašavanju kluba odbornika i kasnije u skupštinskoj proceduri da ako bi se realizovalo ono što smo sada pokrenuli, onda će biti tematska sjednica skupštine grada, će se pozvati svi načelnici svih opština, jer mi uvijek uvažavamo načelnike koji su u sastavu našeg grada. Odbornici Srpske demokratske stranke u Skupštini grada Istočno Sarajevo bili su uzdržani prilikom glasanja o inicijativi za dopunu zakona o budžetskom sistemu Republike Srpske. Goran Šehovac iz kluba odbornika ove partije pojašnjava da SDS nije protiv inicijative, već kako kaže, pojedini segmenti trebalo bi da budu preciznije definisani. Ta ista odluka treba da ide na doradu. A kako će ići na doradu? Iće na doradu gradonačelnik, šest načelnika opštine, šest načelnika grada Istočno Sarajevo, svakog načelnika nešto boli. Na kraju krajeva, svaka opština pravi ambijent privrednicima i troši pare i ulaže iz svog budžeta u infrastrukture da bi te neke firme došle i pravile dobiti u samoj opštini. Samim tim, znači, ne možemo odluke praviti, lomiti preko koljena i donositi neke odluke. Ja podržavam, slažem se sa tim u dobronamjernost i gradonačelnika, ali moramo svi sjesti zajedno sa načelnicima opština i kad to uskladimo, Klub Srpske demokratske stranke nema uopšte nikakav razlog da bude protiv toga. Nismo protiv, nego smo uzdržani, pratimo, čekamo sastanak. Današnjoj sjednici prisustvovao je i načelnik opštine Istočna Iliđa Marinko Božović, koji je prokomentarisao današnje pokretanje inicijative Gradske skupštine. Ukoliko gradonačelnik Istočnog Sarajeva ovom inicijativom uspije da raspakuje zakon o budžetskom sistemu Republike Srpske, ja ću biti jako srećan. Jer politika koju zastupam kao član Srpske demokratske stranke podrazumijeva decentralizaciju prihoda u Republici Srpskoj. To između ostalog znači i ovo o čemu smo 2017. pričali u Istočnoj Iliđi, a odnosi se na raspodjelu sredstava od poreza na dobit, na raspodjelu sredstava od ličnih primanja, nešto o čemu se je govorilo i na skupštinskom zasjedanju, a to je određivanje novih koeficijenata za raspodjelu PDV-a i svih ostalih prihoda koje u ovom momentu u Republici Srpskoj dolaze na jedan centralni račun. Danas je donesena i dopuna odluke o privatizaciji stanova u vlasništvu grada Istočno Sarajevo, a usvojen je i set odluka o oslobađanju od kreditnih dugovanja za 10 porodica poginulih boraca prve kategorije i ratnih vojnih invalida.
Jako mi je drago da smo onu uspostavljenu proceduru koja se odnosi na otpis potraživanja po osnovu građevinskog materijala, duga za građevinski materijal prije svega, ispoštovali, odnosno da smo ljude koji su u toku januara podnijeli zahtjeva, to su porodice demobilisanih boraca, odnosno ratni vojni invalidi, porodice poginulih boraca, usvojili smo otpis potraživanja u iznosu, čini mi se, 33.000 konvertibilnih maraka i na kraju da kažem da je bitno da smo usvojili izmjene i dopune odluka o kreditnom zaduženju, gdje smo se u prethodnom periodu izborili da nekih 100.000 planirano kreditno zaduženje smanjimo, znači sa 4,5 na 4,400 i zaduženje vatrogasaca sa 1.200.000 na 1.100.000. Jednostavno smo radili neke računice i ispostavilo se da možemo uraditi sve što treba i sa 200.000 maraka manje, sa dužim periodom otplate i nižom kamatnom stopom koju ćemo tražiti od banaka. Odbornici Skupštine grada Istočno Sarajevo usvojili su i odluku o redoslijedu polaganja vijenaca prilikom obilježavanja manifestacija koje organizuje gradska uprava, dajući prednost predstavnicima boračkih kategorija.